Posjetili smo Dragana u Cvetanovcima. Često smo dolazi kod tebe ovdje u Ljig, ali ovo je prava priča. Reci mi, Dragane, kad si počeo sa ovom jednom baš lepom pričom i kad si kupio ovo imanje? Pa želja za, za imanje, možda je, za, pošto s obzirom na naš deo prodaje u Ljigu, negde od 1991. kad smo prvo, prvo cvećara otvorili, uvek je imala neka želja za proizvodnju. To je nekako Obilazio sam oko Liga tražeći neko, neko od imanja, nešto više je vuklo za Veliševac, to mi je nekako bilo čak i nešto malte nedogovoreno, a hvala Bogu ispalo je ovo tako, ovaj, eto, ne mogu da kažem slučajno, ali osmišljeno i, i Cvetanovac je mislim onako sad odlično, odličan prostor gde smo čitavu proizvodnju, a nadam se i ostali deo života provesti u, u ovom nama lepom ambijentu. Često svijete? Pa ja bih volao da budem i češće, ali to obaveze neka ne dozvoljavaju, ali jednostavno trudim se da maksimalno vremena provodimo, odjeći mi se posle onih odlazaka u Beograd, kad sam, kad smo svi opterećeni, osjećamo koliko je e, svima ubrzan neki tempo života, e, posledno sad vremena koje provodimo s svetanocima, čini mi se da je to onako baš oporavak. Možda prava stvar, u Cvetanocima proizvodiš sveće, je tako? Šale, šalim se malo kad nas pitaju prvo gde se nalazi, kad kažemo Cvetanoc, obično to ne povezuju toliko, pa kad nas pitaju kako ide posao, mada to uvek nije tako, ali ja se šalim, Cveta Novac. To jest, nalazimo se u Cvetanocima, pa kako će drugačije biti nego da Cveta Novac, šalim se, nije to e, uvek ni malo lak posao, ali u principu posao koji daje neku mogućnost, kreativnost i hvala Bogu zadovoljni da s sobstvenim radom možemo da, da preživljamo. Kako si osmislio ovaj prostor? Ovo je u stvari tek početak priče. Pa čitao imanje, sad je nekih 6,5 po hektara u, u, u celini, je otprilike osmišljeno Na vrhu imanja se nalazi izvor koji je 1871. godine ucrtan u vojne karte. I to je, da kažem, pravo blago čitao imanja, znači voda koja se nalazi iza nas i uopšte dozgod dolazi se imanja, tako da što se tiče biljaka i proizvodnje cveća imamo sve potrebno. Imamo dobru izolovanost prirodnu, imamo vodu i jednostavno te savremne plastenike koje u kombinaciji sa tim što imamo prirodnim daju dobre uslove za gajanje bilja pored te biljne i cvećarske proizvodnje, rasadničarske, imamo jedan čitav, to onako za svoju dušu, da tako kažem, imamo jedan čit, osmišljen čitav krug proizvodnje što biljaka i gajanja životinja. Na vrhu imamo jednu farmu od stotina suseksa, to je jedna najstarija svjetska rasa kokošaka koja je najbolja za tako čuvanje puštena je, znači se ne hrani se koncentratom, nije zatvorena, jednostavno izuzetno kvalitetna jaja. E, imamo koze, alpine, imamo ovce, imamo džubre koje dajemo glistama, koje kalifornijske gliste prerađuju to džubre, e, to džubre dajemo biljkama, e, deo glista dajemo kokoškama i ribama, tako da smo napravili neki ciklus neke ekološke proizvodnje i jednostavno trudimo se da, da to što je moguće bolje napravimo krug koji jedno drugo država. Pomenu si domaće životinje, ali, ali u priči sam čuo i za divlje svinje, o čemu se radi? divlje svinje naše komšije Zorana, znači one su do samog imanja, tako da pored znači dela koza, ovaca, magareta našeg imamo komšijske, znači divlje svinje koje su baš graniče sa nama, tako da ljudi kad dođu uvek pitaju šta, zanimljivo im da vide kako izgledaju svinje i obično nisu imali prilike da vide divlje, divlje svinje. Ovo sve što si pomenuo, to je proizvodnje i to je fantastična stvar. Ali da li si ovo zamislio mesto da mogu da dođe turisti da pogledaju? Jedino to nisam zamislio. U stvari, na, na, zamislio sam tako da je, pošto je s obzirom da je to proizvodnja, da je to deo koji mora da bude izolovan prirodno zbog biljaka i traži donekle izolovanost što se tiče prenosa bolesti i svega ostalog, tako i zamišljeno da ovo je deo proizvodni koji e, nije namenjen za, za turiste, znači nije namenjen za, za posetioce, deo biljaka koji ide u prodaju vozi se odavde, tako da ovde ne pravimo niti prodaju, niti imamo mogućnosti posete bez prethodne najave, pošto institut koji održava i pregleda ispravnost biljaka, strogo vodi računa oko svega toga, tako da jednostavno se trudimo da to ispoštimo u potrebnoj meri. Odlično te poznavajući, ja mislim da to tebi odgovara, se ti tako i napravio da imaš neki svoj mir. Pa mi smo prvenstveno tražili da imamo jednostavno mjesto gdje ćemo kroz proizvodnju uspjeti i mi da se da posvetimo sebi, da tako kažem, da jednostavno imamo priliku da se negde sklonimo, kad kažem sklonimo, mislim u smislu da čovjek posveti samom sebi i ljudima iz okruženja bližeg, jednostavno dosta je nekako, čini mi se da je baš tempo života izuzetno ubrzan i sve se više ubrzava, čoveku je potrebno da nađe malo, malo mira, da tako kažem. Tako da nama ovaj cvetanoci cvjeta, i ptice što čujemo i čini mi se da nekad budu ujutru rano pred čak i preglasne koliko je, nama to odgovara. Ali mnogo je obavezio ljegu, je li tako? Izgleda to, si prepustio gospođi. <laughs> pa nažalost ona o, više vremena ovaj, provede dole, dok ja više pre, vremena provedem ovdje, nadam se da ćemo ovako napraviti neki, dok deca malo ne, ne, ne preozmu svu obaveze dole, tako da se mi vrlo brzo namjeramo da pređemo potpuno ovdje, jer jednostavno baš odgovara. Teško je to sve uklopiti s obzirom na obaveze, ali imamo želju i namjer. Vidim, veliki stambenih objekata nema. Znači jedno direktno pitanje, pa gdje ćete spavati? Pa ono što sad imamo, to je taj vajat od eh, mog dede i babe koji smo preneli iz Laljanca, koji je star skoro 100 godina. Tu postoje neke namere oko, oko pravljenja objekta, međutim čini nam se da to, i meni se čini da to eh, sve onako na, na nekom dužem vremenskom periodu, a odgovara mi neki ne toliko veliki luksus, tako da vajatu nemam ni struju i, i ne treba mi uopšte i, i čini mi se da je da to ono što imamo u ligu suvišno je sad lakše kad nemamo ovde nekako manje čovjek opterećen time što i lakše se živi da tako kažem kad dođe zimske meseci da li se ovde uopšte pojavljaš da li dolaziš ovde i spavam ovde tako da to u vajatu jeste da imamo jeste da u našim naši stariji nisu u vajatu držali ovaj šporet i nisu imali ođak ja sam samo sproveo ođak čunak tako da Čini mi se da je Vojato još lepše dobro napraviti, malo smo ga prilagodili mogućnostima življena, ali lepše je zimi ovde, čini mi se, nego i leti. Tako da je to prilika da se cele godine bude tu. Ali kako stinge, stigneš do ovde? Ne vjerujem da baš dolaze da čiste put kada bude velike snega. Ne čiste put, ali s obzirom na, na dobar teren do, do crkve se obično očisti, uvek se očistuje crkve, a od crkve do nas blizu, pa onda se... Prolazili smo kolima i preko me, pola metra snega onako probimo pošto je ravno iz tri četiri puta se zaletimo prođemo kroz celac i ono se ugazi tako da nije bilo možda dan ako ne, ne se desi da ne dođem inače hvala Bogu s obzirom da nema velikih uspona i nije zaklonjena malo od šume tako da prolazimo i kad se drugde ne može proći. Ovdje je stvarno izuzetno lepo. Reci mi kako deca reaguju na sve ovo? Kao onako, kad, kad, ne znam, imam utisak da osjećaju potrebu i vide koliko je to, to znači normalno kao i svi mladi imaju potrebu i za onim što, što mladi traže i, i žele da, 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 da provode vreme i u normalno i u, u ligu i u svem onom što, što, što se nalazi u ligu, ali primećujem da je sve više vremena ovde i tako mi se trudimo makar da, da praznicima nedeljom vre, više vremena provodimo ovde tu zajedno i, i ručamo i jednostavno malo je rasterećujuće ovo. u principu uvijek se u prirodi mnogo lakše nego, nego kad, kad, smo, kad smo da tako kažemo u urbanoj sredini da bog zdravlja ti ćeš ovde sve više provoditi vremena i mi ćemo se družiti stvarno u ovoj lepoti da pokažemo i nekoj tvoje generaciji da može se lepo živeti na selu pa ja sam uvijek Mislim, uvijek sam mišljen, stvarno, da se na selu ni, ni malo nije lako. Prvo, kad, kad se kaže lepo živjeti, to je obično se misli na neki lak život na selu. Nema ni jedan posao koji je lak. Počeo ako se razmišlja o što je o sena, o, o bacanju džubreta, o kopavanju, ni jedan posao nije lak na selu. S druge strane, ima jedna ogromna lepota tog življenja na selu, što je čovjek jednostavno malo rasterećeniji, ima slobodu koju drugi koji žive u gradu nisu svjesni koliko nemaju. To je ono kad ustati, kad stići na posao, kad se vrati, kad obaveze, sve koje čoveka teraju da uđe u kolotečinu života i ne može lako da se otrgne. Dok na selu je to mnogo lakše, kažem uslovno rečeno lakše psihički, ali je fizički mnogo teže. Ja se nadam da, da i u narednom periodu, tako Bog da zdravlja, da se više vremena provodi ovde, čini mi se to, to je onako... Za mene neki način da se jednostavno pravi balans između ovog bržeg načina života i ovog da tako kažem sporije. Što više ovakvih emisija, mislim da ćemo dosta ljudi i ubediti da dođu kod nas, ono što kaže u selo, mi se ponosimo s tim. Evo, Dragane, verovatno ne znam, znam da mnogo ne pratiš ni štampu ni televiziju, ali u posljednjih 7 dana, na primjer u Beogradu, pa ja mislim ti 7 dana, 5 dana nisu mogli uopšte da prođu, da su išli na posao pešice po 7-8 kilometara koja je to psihoza, tačno se vidi i očima kamere da su ljudi totalno van sebe ja sam imao prilike da, da juče sinos, to jest uveče na tržnom centru Ušće se pustao jedan najnoviji restoran koji smo mi inače radili opremali, pa sam imao prilike da budem na otvaranju restorana gde je bio najelitniji krug ljudi iz Beograda, iz sveta džet seta politike, ekonomije, pošto je to jedan od najpoznatijih restorana koji je uopšte otvoren kod nas i mi smo ga radili ja sam imao prilike da juče sinoć uh, budem tamo i kad gledam ja sad to sam uživo video razliku između tih ljudi koji su došli tu i sa kojima smo imali prilike da pričamo i tako dalje to je jednostavno kao stvarno je stres, mislim ljudi žive pričali su mi kako je bila protekla nedelja kako je uopšte tempo života kako su stresovi što se tiče posla obaveza odgovornosti čini mi se da je to ali svi oni, uglavnom i ti ljudi koji su vlasnici tog restorana kad imaju prilike da, da dođu kod nas i ako još dođemo ovde svi osete koliko im prija kad je nešto, kad je mir To jednostavno, stvarno, svi primete. Jedan čovjek tvoje generacije, sad sam je posjetio, to je bila priča pre nekih 6-7 meseci, baš mi je ovako izvorni spričao, bio je na nekom rođendanu i svi su se oni čudili, ali celo njegovo društvo je Beograd. Kaže, pa kako ti možeš da živiš u Ljigu, pa mala sredina, pa to je selo, nemaš ništa. I on je čutao, čovjek nije ništa pričao i u jednoj situaciji, kad su ra, počeli priču, svako od njih, tih pet drugara je pričao koji su tablete za smirenje najbolje. Svi tih pet likova koriste tablete za smirenje, jedno naš taj zemljak ne koristi. Apsolutno, <laughs> to je bukvalno, jednostavno, teško je, teško da se, teško je shvatiti koliko, koliko smo zavisni od toga svimi, jednostavno načinom, tempom, obavezama, odgovornošću koju imamo, tako da je e, potpuno mi razumljivo da jednostavno ljudi možda nisu ni svjesni koliko je, Ja primetim ko, ljudi koji kod nas dođu, onako potpuno, ras, mislim, stvarno primete, ne žure, Sedimo, imali smo prilike da, da ovdje dođe, evo pre, preključ, preksinoć je bila jedna grupa ljudi, moba je, pravimo jedan seminar gdje su dvadesetak ljudi iz Crne Gore, iz Makedonije, iz Ministarstva poljoprivrede došli, bili su tu kod nas, onako prijateljski smo se družili, pa i ljudi koji su iz tog sveta, ipak bliži prirodi, da tako kažem, iz Ministarstva poljoprivreda, primete koliko znači neko mesto koje, onako opušta, koja nije na, nama ovdje, s obzirom da živimo dole pored magistrale i pored one silne buke, ja više kad dođem ovdje, onda mi je to potpuno rastrećujuće, ovdje ne čujem nikakav drugi zvuk, sve ptica i, i, i žal. Ne znam da neće doći do toga, ali kažem, ne krene biznis, ne ide, jednostavno ne stane prodaja, ali nemaš ono ludilo koje drugi imaju u Beogradu, imaš šta da pojedeš, povade zemlje, obospredit baštu, ima presencija, ali tako? Šalili su se Amerikanci u svakoj toj šali njihovoj pola zbilje kad su radili, kad su uopšte pričali o ovoj krizi koja, koja je, još oni su predvili prošle jeseni za razliku dok mi nismo to toliko znali, rekli su da svaki ima e, rezervni položaj i rezervni položaj rezervnog položaja. U smislu e, jednostavno svega toga što ide, ne vjerujem da će ta kriza na takav način u krajnjoj liniji, ja ne vjerujem da nas uopšte Srbiji može neka kriza da e, druga, zate, za, toliko smo toga prošli, toliko smo otporni na sve to, čini mi se da to što će drugi doživjeti kao krizu, čini mi se da to kod nas neće biti toliko, jer narod nije toliko kreditno obremenjen kao što je zapad, tako da je mnogo lakše živjeti, jednostavno može se preživjeti i naši seljaci to is, pokazuju i do današnjeg dana vidim, Mislim, svi na selu ljudi koji su stano uh, žive na selu, oni jednostavno čitav od, od, od drugog svjetskog rata pa sad malte ne teško žive i to je jednostavno pokazatelj da se može živjeti, to nije lako. Sve više ljudi na selu, koji je na selu vidi to odlazi u grad i on teško da se vraća, međutim doli veliki broj ljudi iz grada ima želju i potrebu da se vrati u selu i nije mu teško to što se u selu, da kažem tako, ajde tako pod znacima navoda kažem teže živi. Da li si e, ubedio nekoga, znam da nemaš ti vremena mnogo da ubeđuješ, ali da li se nekome tvoj način života sviđa od na primjer tvoje generacije? i da li je krenuo tvoj, tvoj, tvojim stopama? Jednostavno ne znam, nismo, mi onako stavno kontra ne, imam e, teško opšte uopšte čoveka kad sam prvi put prišao crkvi imao sam potrebu da otvorenim očima i ušima nekom objasnim e, kako ne vide živoga Boga oko nas. Jednostavno, nije mi ja, bilo jasno kako se to ne vidi. A sam shvatio da se to i dobio sam potpuno objašnjenje da to, to se rečima i ne da objasniti to do čovjeka ne dotakne, to se drugačije ne da objasniti. Tako da je rečima teško nekog u nešto ubediti, ni ti mu jednostavno ako se ne dotakne srca, teško je to moguće. Tako da se i ne, nisam ni nešto ni posebno ni, ni trudio, niti ni znam da mogu, da, da, niti mogu da nekog ubedim jedino što taj prolaznost uopšte koja prolaznost uopšte koju imamo u životu može ljudima da dotakne da vide da sve nije toliko bitno kako se nama čini. Kako otac Stade Vitonički kaže pustite nek sve ide kako ide, jednostavno ne dajte mir sobstveni da izgubite zarad nečega što vam se čini mnogo bitno, u stvari nije bitno. ti si pronašao sve mir? Pa eto, ne, ne mogu da kažem da sam da sam tražim jednostavno, to je, to je put, čita život je put ka to miru, put ka Bogu. Ponekad dozvolit ćeš da malo narušimo tvoj mir, da se malo družimo, družimo ovaj prijatelj, važi? Slažem se. Zatikli smo ovdje na ovom lepom mestu jednog simpatičnog gospodina, hoće da nam se predstavite? Dobar dan svima, pogotovo gledalcima vaše televizijske emisije ovog predivnog kraja. Uh, Žela bih da kažem, ja sam Jovan Debeljak, inače šef sam održanja parka Kraljevskog dvora, poznati je Beli dvor gore na Dedinju. Sada tamo žive preslovansik Aleksandar Karadžođević i princeza Katarina Karadžođević, a moj povod upravo zašto sam baš danas u ovom rasadniku jedna divna dogogodišnja saradnja rasadnika Biosan, ovaj, odnosno Dragana uh, Sajića. Ovaj, sa kraljevskim dvorom i ovo ovako divno cveće i e, svo rastinje koje gaji Dragan ovdje u i njegova porodica ovdje u Rasadniku nalazi se i na Belom dvore gore na Dedinju i zbog toga smo mi danas upravo ovdje. Vi ste e, rođeni u Sremskoj Mitrovici, je li tako? Da, ja sam rođen u Sremskoj Mitrovici u jednom divnom gradiću kraj Save u srcu Srema grad koji ima jednu dugu divnu tradiciju od starog Rima, znači stari Sirmium okružen Fruškom Gorom, našim predivnim manastirima, 16 zaista sjajnih manastira. S druge strane reka Sava, a sa druge strane reke Save jedan divan prirodni rezervat Uh, koji se zove Bara Zasavica, pa eto žele bi da pozovem i vašu televizijsku ekipu da, pozove, da poseti Sremsku Mitrovicu, ali i da poseti nešto što se zove entuzijazam ljudi i velika volja uh, da se sačuva jedan biser prirode kao što je specijalni rezervat prirode Bara Zasavica. Po prirodi i posla, obilazite ovu našu lepu Srbiju, pa kako bi rekli našim sugrađanima, kako vam se čini O, o, ovo deo, i ljig, i ova okolina? Da vam kažem, zaista cela Srbija je jedan veliki biser prirode. Sigurno da u zadnjih 15-20 godina počeli smo manje da razmišljamo o prirodi. I ono što bi bilo jako korisno, da svako porazmisli malo kako da sačuvamo ono što imamo. Da i onaj najmanji papirić koji držimo ovaj, u ruci, bolje stavimo u džep, pa kasnije bacimo u neku kantu, da ne bi stvarali ovaj deponije smeća. A ovaj u svakom mestu, ne samo ovde, nego u svakom mestu Srbije možemo naći deponije a, na mestima gdje im to ne pripada. A, na taj način bitno narušavamo i sam ambijent, ali i nekom ovaj mišljenje ljudi koji dolaze sa strane o svima nama a mislim da samo malo dobre volje ovaj, može bitno da popravi svu, svu tu situaciju, zato što a kasnije, kada se to sve nagomila, onda očekuje nam da, da, očekuje nam, da nam država to reši, ali ovaj, verujte, ne može verovatno ni država sama se sa tim da se izbori, ukoliko kod nas ne bude postala neka dobra volja. Zaista su ovo predivni krajevi, predivni predeli i trebamo ih čuvati. Ste vi našli svoj kutak, kao što je Draga našao? Pa da vam kažem, ovaj, ponekad sam život bira ovaj, mesto da će čovjek biti i živeti. nemojte mi zameriti, ali tamo gdje sam rođen zaista ovaj, najrađe odlazim i najrađe sam kod svojih, svoje kuće, kod svojih prijatelja. Uh, drugi moj kutak je uh, Banat, tamo mi uh, je sin živi, moj uh, Nikola koji ima 16 godina živi u Kovinu, jedan sjajan momak i sportista i dobar učenik i nadam se ako tako nastajeva bit će ovaj, jedan sjajan momak, ovaj, tako da uh, svako uh, teži da se vrati tamo odakle je i potekao tako da, mada moji roditelji su ljudi koji su sa različitih strana. Otac je došao iz Bosne, okolina Prnjavora, tamo kod Banja Luke, sličan ovom kraju, ovako divan, blago, valovit, pun šuma i izvora. Ovaj, majka je iz Mačve, tako da ja sam jedna ovaj, ličnost koja, koja voli sve te krajeve i zaista bi ovaj, voleo da sve to mi zajednički smatramo kao svoje, jer verujte mi da eh, i sada, pošto radim na Kraljevskom dvoru, prema tom kompleksu koji ima 40 hektara parka, predivnog parka, vrlo pažljivo projektovanog a, i 100 hektara šume ispod, a, odnosim se prema tome kao prema svome. Zbog toga i mislim da de god da smo, treba da se odnosimo kao prema svome, kao domaći na svojoj parceli u svome dvorištu i verujte i Srbija će nam onda mnogo lepše izgledati. Doći ćemo mi kod vas. Imate poziv. Puno hvala, razgovor i ponos se vidimo.